Za 8 meseci u potpunosti ćemo završiti naučno-tehnološki park i on će biti velika razvojna šansa za najsavremenije informatičke tehnologije, za razvojne centre domaćih i stranih kompanija, start-upove i naučne institute. Ugovor je veoma važan jer znači kontinuitet u ulaganju u Univerzitet u Novom Sadu, kazao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, nakon potpisivanja ugovora za završetak druge faze radova u naučno-tehnološkom parku. Da se zahvalim Evropskoj investicionoj banci, oni su izdvojili novac za drugu fazu izgradnje naučno-tehnološkog parka u Novom Sadu. Vi se sećate da smo pre nešto više od 7-8 meseci završili prvu fazu. Ona je u funkciji, nju koriste studenti, profesori Fakulteta tehničkih nauka. U ovoj drugoj fazi radovi će trajati 8 meseci i vredni su 9,5 miliona evra. Mađarska kompanija KEZ sa svojim brojnim kooperantima, jedna od najuspešnijih kompanija u našem regionu, dobila ovaj posao. Za 8 meseci završit ćemo u potpunosti naučno-tehnološki park i on će biti jedna velika razvojna tačka za najsavremenije tehnologije, za informatičke tehnologije i druge savremene tehnologije koje će dodatno razvijati ne samo Novi Sad, ne samo Vojvodinu, već čitavu našu zemlju. Ovo je podstrek preduzetništvu jer će naučno-tehnološki park biti rasadnik ideje i svetionik razvoja srpske privrede, rekla je šefica regionalnog predstavništva Evropske investicione banke Dubravka Negre. To jeste bio naš cilj kada smo se odlučili da ulažemo 200 miliona evra u projekat nauke i razvoja koji ima za cilj da razvije i visokoobrazovne institucije u Srbiji, ali i sve institucije koje se bave razvojem, istraživanjem, pre svega u javnom sektoru, da bi time pomogli naravno razvoj privatnih kompanija, da bi se podigla konkurentnost srpske privrede i da srpski proizvodi i usluge mogu da dođu na ona tržište i na ona mesta gde je možda to ranije bilo nezamislivo. Zadovoljan sam jer smo uspeli da u planiranom roku završimo prvu fazu za čije opremanje pokrajinska vlada izdvojila 70 miliona dinara, kazao je Mirović. On je ocenio da vlada Vojvodine ima dobru saradnju sa Evropskom investicionom bankom sa kojim su u pripremi i projekti izgradnje blokova B i C kliničkog centra Vojvodine i zgrade instituta Biosense.